kad dođe na ruku izgovarajući riječi Subhana Rabbijel Azim, ima jedan dodatak koji je došao od poslanika, ali se salam zove zikr, a to je da se dodaje još u bihamdihi. Subhanallahi al-azim, neka je slavljen veličanstveni gospodar u bihamdihi. I njemu pripada hval. Subhana Rabbijel Azim je ispravno. I može to da se zikri, da se kaže na rukun, bez ikakve smetnje. Ali je lijepo dodati još ovu zahvalu, وَبِحَمْدِهِ. Slavlje neka je veličanstveni gospodar i njemu pripada hvala. Također na seđdi, سُبْحَانَ رَبِّيَ الْأَعْلَى وَبِحَمْدِهِ. Slavlje neka je uzvišeni gospodar, najuzvišeni gospodar i njemu pripada hvala. I to je lijepo da se doda. Nakon rukua, se vraćamo na kijam, na stajanje, sem jallahu li men hamide, i kad se ispravimo, kažemo, Rabbena lekel hamd, ponovo. Gospodaru naš, tebi pripada hvala. I onda ima prelijep dodatak vjerodostojen, kojeg bi trebao vjernik da praktikuje, to je da nakon toga kaže, hamden kethiran, tajiben, mubarakin fihi. Kad se ispravi sa rukua, kada sem jallahu li men hamide, Rabbena lekel hamd ili wa lekel hamd, ispravno jedno i drugo. Gospodaru, tebi pripada hvala, nakon toga dodaješ ovih nekoliko riječi. Hamden kethiren, tajiben mubaraken fi. Tebi pripada hvala, velika hvala, po nekim komentarima, beskonačna hvala. Lijepa hvala u kojoj je svaki bričet. I nije došao zikra Allahu subhanahu wa ta'ala si mnogo. Gospodaru, tebi pripada hvala, hamden kethiren. Mnogo zahvale tebi pripada. I zbog toga rob treba Allahu subhanahu wa ta'ala da se zahvaljuje mnogo. I nije došlo da se to radi malo, ponekad. Nego mnogo da se Allahu subhanahu wa ta'ala zahvaljuje na blagodatima koje mu Allah daje, koje ne može nikako ni pobrojiti. Pa se doda još ovo, hamden kethiren, tajiben mubarake fihi. I došlo je vjerodostojno da ne prilike dok je poslanik sa selem klanjao ashabima namaz, učinio ruku, vratio se sa rukua na kijam i rekao, izgovorio sam je Allahu liman hamida, rabbena u leke ilhamd, pa je neko dodao ove riječi. Hamden kethiren tajibin barakefi. Zatim je pitao poslanik ali se salam, ko je dodao ove riječi, pa se je čovjek rekao, ja. Pa je rekao poslanik sallallahu salam, vidio sam 30 i nešto meleka kako hrle, ko će prvi da izapiše. 30 i nešto meleka kako hrle, ko će prije da ih zapiše. I vi vidite kad se praktikuje namaz po sunnetu poslanika, alejhi salatu wasalam, kako ne može u namazu da se žuri. Kako u namazu ne može da se žuri. I čim se u namazu žuri, onda se zna da nešto fali kod onoga ko klanja. Na ruku si tri put, subhana rabbijel azim, bi hamdihi. Moraš da izgovoriš te riječi. Subhana rabbijel azim wa bihamdihi. Tri puta. Pa se vratiš sam je Allah u liman hamidi, ispraviš se. Rabbena lekel hamd. Smiriš se. Pa još dodatak. Hamden kethiran. Tajiben mubareken fihi. Onda Allahu ekber. Seđda isto tako. Subhana rabbijel a'la wa bihamdihi. Ponovo tri puta. Pa se vratiš na sjedenje, pa ponovo isto. Pa se onda, pa ustaneš ponovo ili ustaneš na sjedenje. Zavisi koji je rekiat u pitanju.